Motiv jučerašnjeg okupljanja studenata u Istočnom Sarajevu je borba za partikularne interese, a ne borba za ostvarivanje studentskih prava, smatra resorni ministar. Neko je grubo iskoristio studente i njihove interese, rekao je Rajčević i napomenuo da nije zadovoljan radom aktuelnog rektora Univerziteta u Istočnom Sarajevu Steva Pašalića i smatra ga najodgovornijim za novo nastalo stanje. Ja moram također da izrazim svoje nezadovoljstvo sa eskalacijom koja se desila juče. I zapravo da smo došli u situaciju da neko da sebi za pravo da umaršira u prostorije rektorata na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu i da na praktični način onemogući njegov rad. Dakle, da usto bude dovoljno bahat da to koristi pod izgovorom borbe za određena studentska prava. Mislim da je to zaista nedopustivo, malo kome se radilo. Ovo ministarstvo, ova vlada neće dopustiti bilo kome da blokira rad pogotovo javnih univerziteta, s obzirom da je rad javnih univerziteta i sektora javnog visokog obrazovanja primarni interes Republike Srpske. U danima kada je ovaj univerzitet dobio reakreditaciju i vrši kampanju među maturantima za upis na fakultete u Istočnom Sarajevu, smatramo da je ovo atak na sam univerzitet, saopšteno je na konferenciji za novinare. Studenti iz studentskog parlamenta, nažalost, ne rade u interesu ni ovih studenata, ni ovih profesora, ni vas, dragi mediji, niti građana ovog dijela, jer narušavaju ugled univerziteta, samim tim maturanti ne upisuju taj univerzitet, sve manji broj ljudi ovdje dolazi, sve više nas odlazi iz Republike Srpske i šta će na kraju ostati? Zašto su se naši roditelji borili, branili? Zašto smo gradili? Mislim, šta smo sve gradili i zašto smo to gradili prethodnih koliko vijekova da bi mi to sada prokockali radi par pojedinaca koji neće da gledaju interes ovih ovdje ljudi, nego samo svoj lični interes. Ovo što se bilo planiralo u srijedu, kada je trebalo na univerzitetu da bude svečani dan, akreditujemo ili reakreditujemo univerzitet, akreditujemo ili reakreditujemo 12 studijskih programa, dobili blistave ocjene, evo posebno moj fakultet. Ne, oni su taj dan htjeli i tu svečanost da pokvare zakazivajući konferenciju za štampu. Dokle više ovako? Mislim da su predstavnici studenata, govorim o jako malom broju, to su njihove vođe u parlamentu i u senatu, prešli crvenu liniju, preko koje se više ne može. Doveli su u pitanje funkcionisanje univerziteta, odnosno budućnost univerziteta u narednom periodu. Oni su sve radili, samo ne ono što su u stvari trebali da rade. Oni su se specijalizovali da smjenjuju sve. Studenti ovog univerziteta, svi koji imaju pravo glasa, a imaju, zna se po zakonu koje kategorije, i svi oni koji imaju pravo da se kandiduju, imaće pravo da budu birani i da budu izabrani i legalni predstavnici naših studenata će zajedno sa rukovodstvom univerziteta, ne mislim samo na uski menadžment univerziteta, nego na sve ove ljude koji su ovdje iza nas, a to je veliki broj dekana, prodekana i profesora Univerziteta u Istočnom Sarajevu, nastaviti da rade na dobrobit ovog univerziteta. Ministar Rajčević je istakao da je Vlada Republike Srpske jedini financijer dva javna univerziteta u Srpskoj. Naš cilj je da se njihov rad odvija nesmetano, da studenti preuzimaju svoje obaveze, da se posvete nastavi i učenju i da nastavno osoblje bude u službi studenata, da unaprijedi nastavni i naučno-istraživački proces, rekao je ministar. Nalaz Inspekcije Republike Srpske je dokaz da su jučerašnji predstavnici studentskog parlamenta de facto i de jure nelegalni predstavnici studenata i pozvao menadžment da podhitno organizuje vanredne studentske izbore i da se izaberu legalni predstavnici, a samim tim i odblokira rad Senata Univerziteta u Istočnom Sarajevu.